أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وعلى الله جل شانه neka blagoslovi mir na Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji su milostivi prema nemoćnim i prema slabim. Hvala Allahu Đelešanuhu na blagodatima druženja, na blagodatima susreta, jer kažu da je sreća nastala od glagola susretati se s nekim. Pa takve sreće, kakvi su ti susreti u životu. Nije kod nas džaba kazano s kim se družiš, takav si. Tako hvala Allahu Đelešanuhu kad je u srcima mladih ljudi probudio upravo da se druže na lijepim mjestima, da vole Allahov govor, da vole govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je neopisivo bogatstvo za ovu zajednicu i neizmjerno smo zahvalni Allahu Đelešanuhu na tome. Želim da podsjetim sebe i vas na poznati nama svima, dobro poznat događaja, to je dakle prva objava. Znamo je li, došao je Melek Džibril, poslaniku alejhi selam, koji je bio sam i poslanik je sam se je li prepao od tog susreta sa Džibrilom. Nešto nepoznato mu se desilo. Kako li njemu tada bilo da to doživi? Preplašen, otišao je kući i otišao je svojoj ženi, Hatidži, koju je ispričao svoj događaj, što se njemu desilo, i Hatidža mu je dala podršku. To znamo, taj događaj znamo, jel, ali ono što hoću da naglasim jeste da je prva žena koja je primila islam bila Hatidža. Bila je žena, ovo naglašavam. Dakle, prva osoba koja je posle poslanika, ali selam, jel, kao on je dobio objavu, žena je ta koja je primila islam. Vidite, mudrosti Allahove. Nije neki ahbab njegov, nije neki prijatelj, tako današnjo, ali je to, kasnije znamo da su drugi primali islam, jeli, ali je to jedna velika poruka što je baš žena, jeli, kao ta koja je prva primila islam. Kasnije znamo da je odmah među prvima primio islam jedno dijete, a to je Alija. Radijallahu anhu, imao je 10 godina kada je primio islam. Kod njega je živio, pošto je babu bio siromašan, pa je prešao kod poslanika, jeli, da kod njega, dakle, živi, i kada je mu je rekao poslanika selam o vjeri, on je kazao mora pitat babu. Ali kada je vidio Muhammed a.s. šta on radi ili šta doživljava, ili odmah je kazao Muhammede, ja to hoću. Donio je odluku kao dijete od 10 godina, zna on šta hoće. Ljepotu je osjetio. Dakle, da je veliko pitanje, je li imam, koliko imam godina, koliko smo korisni, koliko smo, dakle, je li tu ljepotu osjetili, koliko smo podrška misiji poslanika sallahu alaihi wa sallam. Onako svako od nas da se upita, jeli, kao mali, jeli, oni su bili Alija kao mali, kao dijete, Hatidža kao žena podržala poslanika alejhi selam. Naravno, konformisti Mekke, mušnici, oni kad su bili kasnije, jeli, pozvani da prihvate islam, kazali su jedan od razloga, pa nećemo mi ići za onima koji su niko i ništa. Žene, djeca, slabići, što bi mi sa njima išli? Vidite, mudrosti Allahove, da prvi koji su podržali poslanika sallam bili su oni, žena, djeca, slabići, te kasnije su drugi podržavali jedno po jedan. Ali ta podrška, da niko kasnije ne može prigovoriti poslaniku da je on nekom svojom civilizacijom, nekim svojim znanjem, s druge strane, on kao nepismen. S treće strane, sama geografska lokacija Saudijske Arabije, Mekke, nisu bili civilizacija, tamo Bizantija, Perzija, bili su takve velike sile, a oni su bili samo neupućeni. Zalutali su bili, kako Allah kaže, vi ste bili, kaže, u zabludi. Ali su u dubini svojih duša bili vjerni, pošteni, iskreni, ko su kasnije bili ashabi? Upravo oni koji su bili u zabludi, koji su djecu ukopavali, kasnije su bili ashabi, poslanika alejhi selam. Vidite sa kojom vrstom ljudi kreće islam do kijame svog dana koji, evo mi živimo taj islam. S kojom vrstom ljudi? Slabićima, nemoćnim i tako dalje. Jedne prilike, kada je kasnije Omer prešao na islam, to je bilo jedno kasnije, jer malo se javnije krenulo, to znamo iz svojeg islama, jedne prilike došli su poslaniku alejhi selam grupa bogataša, grupa onako malo uglednih ljudi, da malo razgovaraju o islamu. I kažu oni poslaniku alejhi selam, Boži poslanici, kaže, mi bismo, kaže, prihvatili, kaže, islam i krenuli za tobom, ali ako bi nam mogao naći neko mjesto posebno da mi se viđamo i družimo, ne može mi sa njima. Ne može mi sa ženom, djecom, mislim, nije to naš nivo.
vidite ova bolest i postoji danas među nama, jel' ne? Već ja sa njim, znaš, već ja skupa sa njim na kafu. Znaš, mislim, nije moj nivo. Razumiješ, to je bolest. Pa Allah daje, dakle, jedan od propisa u islamu, da kad se hađije na hađ, nema svi u ihramima. Svi isto reći, nema tu ko je ko kakav. Dakle, to se mora liječiti. Ukoliko kod sebe imaš tu osobinu, ma neće ja sa njim, on je, znaš, nije moj nivo, znaš, nije fakultetski obrazovan ko ja. Bolestan si, neći si još školovan, ali si bolestan. E, ta grupica je nudila poslaniku, a Omer de Lahanu je bio prisutan u tom trenutku i ono, zbog te velike želje da islam krene, da malo budu jači, kaže, Boži, poslije, prihvati to. Ono, pak, baši mi neko mjesto da se druži, ne veze. I Boži poslanik samo što nije prihvatio. Allah mu spušta ajet, Muhammede, kad bi to prihvatio, ti bi, kaže, bio najveći zulumčar. Najveći zulum bi učinio kad bi to prihvatio. Subhanallah. Ne da Allah poslaniku tu takvu podršku. Što? Jer je upravo osnac je, dakle, na duhovnosti, na nematerijalnom, a ne nematerijalnom. Ne na onima koji su bogati, koji su oni. Nisu oni iznijeli islam, nego oni koji su dušom bili jaki, oni nose islam. A zamislite koliko nosi islam, dakle koliko vrijedi u zajednici onaj koji je duhovno jak i koji je materijalno jak. A taki je uglavnom malo. Evo Bekr je bio takav. I duhovno jak, a i kupovo. Bilala kaže koliko, evo, toliko para da ga oslobodi. Drugi primjer koji bi naveo ovdje, shodno ovom što želim da kažem, poznato je Abese Vetevela, jel da je onaj kuranska sura gdje je poslanik selam savjetovao jednog bogataša i prišao mu slijepac. Prišao mu slijepac i on se malo namrštio, kako kaže Allah u Kur'anu, evo ću ajde da čitam, kaže, on se namrštio i okrenuo zato što je slijepac njemu prišao. A šta ti znaš, kaže mu Allah, možda želi da se očisti ili da se pouči pa da mu pouka koristi. Onoga koje je Boga ti, kaže, savjetuješ, je kritika poslaniku, Muhammedu selamu, kritika je, znači ti savjetuješ bogataša, malo ti je ko on draži da ga posavjetuješ, a malo se namrštir na onoga slijepca. Kaže Allah, ti nisi kriv ako on neće da vjeruje. Ako taj bogataš neće da vjeruje, nisi ti kriv, tvoje je da uputiš ko će, nemoj se kidati. Vidi koliko Allah, dakle, jeli, kritikuje poslanika sam na događaju kada je on dao malo prednost da ono prihvati neko ko je bogat, ko je jako, znaš, ono, to je ljudski, pazi, ono, uvijek drago da te podrži neko ko je neko malo u zajednici, malo ga kaže, on poznati neka faca i tako. Ali to Allah, dakle, što, to na stranu, bitan je i onaj tamo nepoznati, slabić, vi ćemo kasnije hadisa, nekoliko koji ćemo navesti, jeli, koji je iskren, koji je, dakle, ono, ima dovu, ima, dakle, iskrenost, je zbog njih Allah Đešanuhu, dakle, čuva zajednicu. Misija poslanika, sallahu alaihi wa sallam, nije da okuplja dunjalučke velikaše, nego one koji žele da svoju dušu očiste, oni koji žele da pouku prime i koji žele da vjeruju u ahiret. To je misija poslanika, sallam. Da njih okuplja, pa makar bili djeca, makar bili starci, makar bili ženi, a pojenta je njih, oni će kasnije, kao historijski znamo, kasnije će islam pobijediti do kijametskog dana. Bez obzira što mi nekad kažemo, slabi smo, jel' ne? Nema ono, kako bi rekao u zajednici, ti neki velikaša, nema. Ne, radi na sebi, radi na iskrenosti. Stubovi Allahovi mogu da leže u nekom nepoznatom čovjeku. U nekom dedi, u nekoj nani, u nekom dječaku, u nekom omladincu koji nije nešto vamo, dakle, materijalno jak, može da leži stup preko koga Allah čuva zajednicu. Može svako od nas to biti, bez obzira šta je materijalno, šta je završio školu, ne vezi. To je nebitno. A sam si koliko onda kasnije vrijedi da je on takav duhovno, ima i školu, ima dakle i para, koliko je to, jel, koliko je to takvi, koliki su bitni. Allah će nas takvim počastiti kad se mi popravimo, sigurno. Dakle, gdje je ključ uspjeha, braćo i sestre? Oslonac na duhovno i nevidljivo, a ne na ovo što je, jel, materijalno i na ono što je vidljivo. Često je poslanik kad sam govorio svojima sahabima, poslan sam da vratim hak, da vratim pravo nemoćnim i slabim. I moje slanje je da vratim hak onima kojima je hak oduzet, onima kojima je pravo oduzeto. Poslan sam da njima vratim dostojanstvo. U drugom hadisu stoji, kaže poslanik sallam, tražite mi nemoćne, tražite bolesne, tražite slabiće, tražite bezvoljnike. Jer doista vi dobijate opskrbu i pomoć
upravo zbog njih. Dobijate pomoć i opskrbu upravo zbog njih, zbog slabića i nemoćnih među vama. Komentator hadisa, poznati Kadi Ijad, komentator, on komentarševa hadis pa kaže kao da je poslanik sram kazao ovdje, tražite mene družeći se sa slabićima. Tražite, naćite mene tu. A da se podsjetimo hadisi kucije, kada je Allah kazao hadisi kucije, to Allah govori na jeziku poslanika sram, robe moj, što me nisi obišao kad sam bolestan bio? Kaže, ja rabi, kako ti možeš biti bolestan? Kaže mu Allah, da si otišao kod tog i tog bolesnog, našao me tamo. Što me nisi, robe, napojio kad sam žedan bio? Pa ja rabi, kako ti, gospodar, možeš biti žedan? Ti si neovisan bilo čemu. Da si napojio tog i tog, našao me kod njega. Robe moj, što me nisi nahranio kad sam gladan bio? Kako ti možeš biti gladan, ja rabi? Da si nahranio tog i tog, našao me kod njega. Hadi si kuci vredostojna. Kod tih ćemo naći gospodara, njegovu milost, njegovu snagu, njegovu podršku. Kod takvih ljudi. Dalje, u drugoj predaji, poslanik sallallahu alejhi ve sellem pita svoje ashabe, svoje drugove, pa zar vi mislite da dobijate pomoć, opskrbu i to što imate i metka i sigurnosti i slobode onako? Ono, jel vi mislite da to dobijete tek tako ono što bi kod nas na lijepe oči? Kaže, ne. Vi to dobijate zbog slabića među vama. Zbog njihove, direktno ovdje, zbog njihove dove, zbog njihove iskrenosti i zbog njihovih namaza. Zbog njihove iskrenosti i njihove namaza. Materijalno nemaju ništa, ali imaju bogatstvo duhovno veliko koje čuva mene i tebe, a ti kontaš da ti sam sebe čuvaš. Ne znaš ko je. Ima jedna predaja, spominje se da je za vrijeme Musa alejhi selama Musa alejhi selam druži se sa svojim prijateljima, jeli, koji su prihvatili muslimanima, vjernicima, ako je Anders. I naravno, i njegovo doba bilo je kod naše doba vjernika malo umišljenih. Jer muslimana koji su malo umislili, ali tu su. I dolazi na vrata jedan slabić, nako koji je htio da prihvati vjeru Musa alejhi selama, ali nako bio je neugledan u zajednici. Nije bio na nekom, ono što bi kazali mi, nivou, neko da imao ime. I nije bilo mjesta kada je sjedao, sjeo je kod nekoga koji je musliman, ali je bio malo ugledan u zajednici, no, poznati bio u zajednici. I sjeo je do njega, tu mjesto je bilo. I taj slabić, taj koji je došao do tobe i dođe, ono, pomisli, kud sjedao baš do njega ovdje, kvari mu ugled. Ono, ja ovakav kvari njemu ugled. A ovaj musliman, dakle, vjernik, sredbenih Musa i Salama, onaj, pomislio u sebi, šta će ovaj kod mene ovdje kvari mi ugled? Otkud on kod mene da se nađe? Allah spušta Musa alejhi selam i kaže, o Musa, onoj dvojici kaži da obojica krenu iz početka. Ovo me sve praštam jer je ono ponizno kazao, kud ja sjedo ovdje kvarim čovjek ugled. A ovo me sve poništavam dobrih dijela. Samo zato što je iz ohole svoje pomislio, šta će on kod mene ovdje? Allah, nek obojica krenu iz početka. Kod mene su oni isti. Ne znaš zbog koje dove Allah je nekom oprostio. Nikad nemoj sud nikome, jel? A od poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem se rekao, čuvajte mi dva slabića. Čuvajte mi dva slabića. Pa je kazao ženu i jetima. Ženu i jetima. Što ba žena? Zove poslanika je slabić. Zove je slabić. Samo nekoliko stavki ću navesti, mislim da to znate, da se podsjetimo na te stavke, jer kako je žena smatrana u doba poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u tom vremenu, u tom vaktu, kako su je dakle poništavali, kako su je, dakle, da Bog sačuva što su mislili. Evo sam neko stavova. Smatrali su je da je zlo, da je žena zlo. Smatrali su da je žena šeitan. Žena šeitan, neuzbiljna. Smatrali su da je žena đavolje djelo. Smatrali su ženu ono kao robu, prodavana i kupovana. Isto da, daj mi kaže, paket hurmi i žen. Neuzu, bila je tala. A stari Rimljani su žensku djecu ostavljali pored puta. U hramovima dobije žensko dijete, ostavi pored puta. Neuzu, bila je tala. A Jevreji, neki od Jevreja su ženu smatrali da je ona prokleta. Zato što je po njihovom stavu, navodno, zafrkala Adama. I ono, na te ladama da počinje grijeh. Ne uzbila je to, ali mi znamo da je Allah kazao u Kur'anu, ka'ala rabbena dolemna enfusina. Kaže, gospodar naš,
mi smo se prema sebi ogriješili, kazali su Adam i Hava. Priznavši i svoj grijeh Adam a.s. i Hava, oboje su krivi, a ne oni smatraju da je žena kriva. A s druge strane, kršćani, prvi kršćani smatrali su ili da onaj, kad se neko ne oženi, da je bliži gospodaru, da je bliži Bogu kad se neko ne oženi. Opet iz istog razloga, jel? Malo bih ovdje povezao nekad i naš hal nekih omladinaca koji su možda omladinci, a više godina imaju. Ma gdje bi se, šta će se ja ženiti, da mi žena smeta? Što će mi to žena da mi smeta? Našno? Bježi od odgovornosti, strah ga, siromaštva. Brate, ženi se, kad dođe ovakva ženica. Udaj sestro, kad dođe ovakat. Ne bježi toga, Allah Dželešanuhu je taj koji na faku daje. Ako si našao hajli, druga, bračnog, odmah to rješavaj, a ne sad će kada. Koliko hoće dam primjera tamo gdje s kim se družim, nema 34 godine, 5, nema niko za njega. Nema niko za nju, ništa, to, oni su to, toliko su dobri da niko nema. Zanimljivo je, znam koliko hoće takvi ono, dobri, govorim da su dobri i oni i oni. A da, da spoje, ma eto, ima nešto naka, nešto, znaš. Razumiješ, ima nakav razlog. Znaš, sve su tu klice, kako bi rekao, a nam oni šeitana koji čovjeku bacaju misao da nakav razlog uzme samo da se ne ženi, a to je praksa poslanika, ne znam. Praksa poslanika, sam sve da se, jel, brak i porodica je stup zajednice, to je sveto. Jako bitno, jel, da na tom polju svako poradi, jel. I molimo Allaha da sve smetnje koje anamon šeitan, dakle, ubaca omladini, da molimo Allaha da to otloni svakome onome koji ima te smetnje. Također, znamo i to da su u doba prije poslanika selam, džahilijeta, žensku djecu kopali. Jel, to znamo da su kopali žensku djecu. Mi, naravno, ne kopamo žensku djecu, ali bih kazao i podcrtao, kod mnogih je zakopana porodična harmonija. Familijarna harmonija, ahbabska harmonija, zakopana. Nećemo fizički zakopati nekoga. To je stvarno paganski, džahilijetski. Ali gdje je harmonija u našim porodicama? Kod mnogih je zakopana. Znaš, želi da ne ide kući, samo da mu je negdje ići. Nema harmonije, nema ljepotu. Izgubio tu harmoniju. Jedne prilike pitali djecu, nekoliko djece, šta bi vi volili da budete ono u životu? Kaže da ja volim da budem policajac, onaj volim da budem doktor, onaj volim da budem, a tako, petog, šestog. Kaže, ja volim da budem mobitel. Dijete kazalo. Kažu, što? Pa da babo i mama gledaju u mene. Kaže, jer da ostup sam mobitelu. Ja bih rekao, volio da ja budem mobitel. Pa da u mene babo i mama gledaju. To je dakle, znači, jedna bolest, ono što do 3 sata igrica igra, ujutru ne može ustati na posao. Dolazak poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dolazak objave koju Allah spušta preko njega, ženi vraća dostojanstvo. Vraća dostojanstvo da bude jednaka, da bude smatrana kao božje biće, kao dakle, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadisu, "En-nisa'u shaqa'iqu rijal." Žene su u potpunosti sestre muškarcima. Žene su u potpunosti sestre na tom nivou. I možemo se družiti skupa zajedno dok gledamo jedni drugi kao braću i sestre. Sad tamo ono, kad kaže, ne mogu kaže, skupa biti onaj muški i ženski, ne imao i to našo, pa se odvajaju društvo. Znate kad, može sve do trenutka dok sestru gledaš kao sestru. Dok svaku muslimanku gledaš kao sestru. Čim ti pogled pređe da je gledaš kao nemoralno, kao seksualni predmet, živ bi obor pogled. Kaže Allah u Kur'anu, oborite poglede svoje. I obrnuto. Druž se sa bratom sve dok ti je pogled prema, kao brata ti je. Kad pređe pogled da je nešto negativno, obore pogled, jer kaže Allah u suri Nur, oborite sve te poglede, a ne one fizičke poglede, već poglede koji su nemoralni. A dokaz u Kur'an i Kerimu, cijela sura ima naziv žene. I zanimljivo, subhanallah, ta sura počinje ja ejuhen nas, o ljudi. To je sura koja počinje sa o ljudi. Allah se obraća ljudima, a sura nosi naziv žene. I tematika ove sure je, dvije stvari su, pravičnost, pravednost i su osjećanje sa slabićem. A amblem ove sure, nekako ono centralni ajet ove sure je estu zbila ve aširu hunne bil ma'aruf, sa njima postupajte, kaže Allah, na najljepši način. Ženama postupajte na najljepši način.
Znamo za hadis, najbolji je jedan među sledbenicima mojim je onaj koji je najbolji prema svojim ženama i tako dalje. U tom kontekstu, braće i sestre, večerašnji hadis iz Buharine, zbirke hadisa, hadis pod rednim brojem 975, poglavlje Babu Huruđi Sibjan ili Al Musalla. Poglavlje izlazak djece na Musallu. Tako je navedeno kao naslov, dakle, da je u doba poslanika selam, da su djeca bili, dakle, na mjestima gdje se klanju Bajram. Znači, izlazile su, dakle, i žene i djeca su izlazile, dakle, na ta mjesta. Tekst hadisa nam govori o tome da je žene, u stvari, idu na Musallu, a naslov stoji da djeca mogu ići na Musallu, da sa poslanikom selam su djeca išli na Musallu. Pa kaže hadis ovako. Hadesena Umru ibn Abbas kale hadesena Abdurrahman, hadesena Sufjan an Abdurrahman ibn Abisin kale semi'atu ibn Abbas kale. Haračtu ma nebi sallahu alaihi sallam jevme fitrin evu adha fasalla thumma khatabe thumma etan nisae fawaada hunne wa dhakara hunne wa amra hunne bi sadaqah evu kama kale. Pričao nam je Amr ibn Abbas, njemu Abdurrahman, ovome Sufjan, prenoseći od Abdurrahmana ibn Abisa, koji je čuo ibn Abbasa koji govori. Razlog naslova ove teme da djeca izlaze na Musallu jeste što ovaj hadis priča ibn Abbas. Poznat ibn Abbas, malo ću njemu kazati, jako bitno, da se podsjetimo na tog velikana Abdullah ibn Abbas. Amidž poslanika je selam koji je rođen 3 godine prije hidžre. Kada je poslanik se preselio, imao je 13 godina. 13 godina imao taj Ibn Abbas kada je poslanik se preselio. A znamo, mnogi hadise iz Buhari, iz Zbirke hadisa i Muslim iz Zbirke hadisa prenio je ukupno 1660 hadisa. Taj dječak, subhanallah, vidjeli smo Ali Adalohanu kao dječak prihvatio islam, a vidi Ibn Abbasa, Amir poslanika selam, koji je toliki hadise prenio, upamtio poslanika selam, dakle, a dijete bio. Znamo se, spominje se tamo, dakle, u njegovoj biografiji, da je znao koliko je žeda nauke bio. Da je ono dolazio pred vrata nekih ashaba koji su bili učevni malo, i ono tu bi, ako bi navratio posle podne kad je odmor, kad je ono spavanje, on bi tu sačekao u prašini. I da neko izađe, da je ashab izađe, a onda mu ta ashab kaže, o Abbas, što čekaš, Abdullah, što čekaš, dakle, ovdje, što nisi pokutio na vrata? Kaže on, za nauku se ide na vrata, ako treba i čeka. A nauka ne dolazi. To je taj koji je Ibn Abbas. A kad se rodio, majka njegovog odnijela poslanika alejhi selam. Ono, čim se rodio, odnijela ga poslanika alejhi selam. Pa spominje da je poslanik alejhi selam pljuvački stavio njegova usta. U tom, dakle, i prvo što je on u dunjaluka probao jeste, dakle, pljuvačka poslanika alejhi selam. I spominje da je od toga, jel, kad se im učio poslanik alejhi selam dovu, Allahu učini ga da razumije vjeru. Alimu te'vil, ono, bukvalno da bude tumač, te'vil, tumač da bude, dakle, jeli, duboki vjere i da zna vjeru. Kad sam čitao njegovu biografiju, jedan slučaj me je dojmio posebno, to sam novo naučio, pa sam vam podijelim. U vrijeme, on je bio, naravno, savjetnik svim halifama, kad se je u Bekr Siddiq, kao mlad, pazite, znači, od 13 godina, a Bekr on je mu 14 godina. Pa kasnije, Omer bio savjetnik Omerov, bio savjetnik Osmanov, bio savjetnik Alin. I u doba Hazreti Alije, vi znate dobro da se desila bitka između, jel, muslimana, ta velika kušnja, jel, bitke između muslimana, to je, dakle, jel, historijski, dakle, jel, taj događaj koji vazda pouku treba da uzmijemo, jer vazda ima neko ko želi da muslimane zavadi. I danas ima neko ko hoće da nas zavadi, ko hoće da kažemo naš, no, bismillah, da se tučemo. U to vaktu, Abbas radijallahu anhu kaže Ali radijallahu anhu, kaže, mogu li ja otići sa Muavijom da malo porazgovaramo, da vidimo razloge, šta to ono, šta su problemi, što se vidi ona ta bitka dešava. Kaže, bojim se kad za tebe, Abbas, da ne bude šta. Kaže, pusti ti mene, otići ja. Vidi smjelosti njegove. I otišao je tamo i razgovara sa njima. I kaže, šta vi kad zamjerate Aliji? Koja je vaš zamjerka Aliji? Kaže, prva stvar, Alija, kaže, sudi, je prihvatio kada sudi ljudima u vjeri, na svoju ruku, na ovom sudi ljudima u vjeri. Druga stvar, kaže, borio se protiv Aiše i Moavije, a nije uzeo ratni plijen, niti je zarobljavao. To je zamjerka. Treći razlog je, kaže, promijenio je naziv Emir al-Mu'minin. Ukinuo je taj naziv. Dobro, kaže, mogu da kaže odgovor na tri pitanja. Vidite kako Ibn Abbas duboko razumijeva vjeru.
Duboko. I koji im odgovor daje da malo razmisle, koliko je potrebno da razumijemo da je čovjek ima čast svoju. Prvo ovo pitanje, prihvatio ga da sudi ljudima, o njima kaže, ono pitanje, da li je, kaže, presuda ljudima u sprečavanju sukoba preča od presude za ubijstvo zecu, životinje? Kaže, kako misliš na to? I navodi o njima ajet iz Kur'ana o vjernici, nemojte loviti kad ste u ihramima. Nema zabranje loviti kad ste u ihramima. A ako se nekom desi da ubije neku životinju, potrebno je da žrtvuje takvu životinju, dakle, u tom nivou. Jel, kaže, preći je da se presudi ljudima pa da se zaustavi krvoproliće ljudi, nego što Allah presudio zecu, životinji nekoj. Kako, dakle, ne razumijete da je prijeko potrebno da dakle, spriječi te sukobe? Kaže, ok, prvo pitanje, kaže, jest. Drugo pitanje, kaže, borio se protiv Aiše, a poslanik selam kad se borio, imao je, dakle, onaj, pa uhapsi i tako dašno. Kaže, ti nisi. Kaže, ali nije to radio. Kaže, onaj, a kaže, Aiša je, kaže, majka naša. Jel možeš, kaže, uporediti Aišu sa robinjama drugim koje je naš? Kako možete ovaj rat među muslimana, jel smatrate da je to isti kao oni sa nemuslimanima? I da Aišu smatrate da bude robinja? Zar ne kaže Allah u suri Ahzab? Kaže, gospodar, vjerovjesnik je preći vama od vas samih, a njegove žene su vaše majke. Ne može majke biti robinja. Jel u redu, kaže, jest. I treće pitanje, promijenio si, kaže, ovaj naziv Mir Mu'minin. Pa kaže, za poslanika selam na ugovoru sa bušicima, na Hudejbiji, nije izostavio Rasulullah. Ako nisi znali da nije stražili, da ona, ako će potpisati ugovor, trebaš Muhammede da ne bude Muhammed Rasulullah, već sam Muhammed ibn Abdullah. Kaže poslanik selam, ako je to samo razlog, izbriši, ne. Omer se tad bunio, ne može to ni Rasulullah. Ne, kaže, pusti. Znači, poslanik selam kaže, za njih nisam, za vas jesam. I to je bio dakle razlog. Tad, u tom trenutku, kad njima odgovorio na ova tri pitanja, 20.000 muslimana se vratilo u redove Alije Delavanu. I još 4 je držalo svoj inat. Nisu htjeli da prihvate ovo. 20.000 ljudi je ovaj razgovor prozrokovao da se vrate ili na stazu dakle, ili pravog puta i da jeli slegnu, da ne odbije jedan drugi. Evo ovaj mladić tamo spominje njegovo duhovno stanje, kaže, mnogo je plakao. Imao je, kaže, na obrazima, kaže, tragove od suza, koliko je plakao je kad je čitao ajete kuranske. Kad je čitao, dakle, o stanjima onoga svijeta, onih koji će tamo biti kažnjavani, tako ti ajeti, zbog čega se, jeli, može komode zaplakati. Od ljepote, pogotovo Kur'an kerima. Tamo sva spominje, oni, kaže, koji uče Kur'an i plaću dok se uči Kur'an. Evo, on je, dakle, mnogo plakao. Taj Ibn Abbas prenosi ovaj hadis koji je tema večerašnja, a već smo iščitali hadis na arapskom jeziku, hadis koji je tema večeras glasi ovako. Ibn Abbas ili govori, izašao sam sa vjerovjesnikom sallahu alaihi veselem jednog bajrama, ramazanskog ili kurbanskog, na musallu. On je klanjao namaz, a onda održao hutbu, a zatim pričao je ženama, vazio je ženama. Posebno se poslanik selam, dakle, imao obraćanje ženama. Te im naredio da dire sadaku, pričao im o kaznama i o nagradama. Dakle, u ovom hadisu poslanik selam nas tim činom, Abbas obaveštava da je poslanik selam imao trenutke kada je posebnu pažnju ženama posvećivao. Sa njima se dakle, družio i govorio im o tumačenju Kur'an i Kerim. Znao je poslanik selam vrijedno šta znači žena u zajednici. Počeo sam večeras Hatidža koja ga je prva podržala. Koliko je njemu značilo ta podrška ženi. Neki komentatori Kur'ana spominju Musa a.s. i Muhammed a.s. pa porede koji su to ključne ličnosti koje su bile dakle, podrška Musa a.s. i Muhammed a.s. Pa kažu 4 žene u vrijeme Musa a.s. i 4 žene u vrijeme poslanika Muhammed a.s. Pa nabrajaju Musa a.s. njegova majka. Znamo jel, priču kako ga je nadahnuta bila da ga baci iz rijeku. Pa njegova sestra koja je to pratila, gdje će Musa otići kao beba. Zatim Asija, žena faraona koja je bila vjernica, ključna u misiji Musa a.s. Ključna osoba. I koja je još ključna osoba?
kćerka Šuajba alejhi selam, kad se Musa alejhi selam dakle oženio sa njom, i ona se navodi kao ključna osoba u misiji poslanika alejhi selam. Četiri žene kao stubovi jeli, za prenošenje misije odakle onaj od Allaha dželle šanu preko Musa selam. A vamo u drugom Muhameda selama četiri žene, prva Hatidža kazali smo. Zatim navodi se da je bila tu naravno i Fatima. Da ne pričamo o Fatime, koliko je ona značila, koliko je, dakle, pogotovo duhovna ta veza, jel, koja je preko Fatime tako. A Iša, koja je bila pravnik, bila, dakle, naša jednostavna, dakle, ono, žena koja je, onaj, mnogo hadisa preko nje prenesena, kao mlada je bila u poslanika ili kući i učila od poslanika, ili sram. Posebno ona je imala baška druženje sa ženama. Odgovarala na pitanja koja su intimna i tako, pa bi poslanik sam pitala nekim pitanjem, pa bi prenosila ženama ako je bilo neko nezgodno pitanje i tako dalje. Jer nema sramu u islamu, uvijek pitaj pa način kako će doći tako. Zatim, osim onaj, a Iša je bila tu Umu Seleme, koja je bila starija žena poslanika selam, koja je posebno misiju svoju imala, i navodi također da je bila Umu Seleme i kao peta žena, Umu Seleme četvrta i peta Sumeja. Da je također bila jedna ključna osoba, a to je prvi šehid u islamu, jeli, u misiji poslanika selam. I poslanika selam, znajući vrijednost toga svega, obraća se ženama. Pa evo samo još možda nekoliko stvari da kažemo u tom kontekstu o ulozi žene. Šta znači žena? I u vaktu u kojem mi živimo, koliko ona može doprinijeti. I što ona sve znači. Znamo da je ona ključ za džennet nama, muškarcima. Džennet je pod majčinim nogama. Znamo jeli činjenicu da je ona rodila sve poslanike, pa čak i Isa a.s. koji nema oca. A ima majku. Jedan velikan kaže, o ženo, ti si polovica zajednice, ti si kao ti polovica zajednice, a rodila si drugu polovicu, pa si ti cijela zajednica. Koliko je žene koje su vjernice svjesne i te svoje odgovornosti ili brige da bude podrška svom mužu, onima koji šire vjeru, da bude podrška, a ne ono da bude, recimo, žena, nas će se desiti ono, otkud baš ti da budeš mutavelija, otkud baš ti da budeš, znaš, da ti tamo nešto radiš, pusti naš, ono, da malo sa mnom kući tako, budi ljubomoran da ono, on ide da radi, goni ga da radi, a ne ono, samo da s tobom bude i tako. To je danas problem te žene. Vjernica uvijek ono ide tom logikom Allahu, iako je moj muž sa mnom, dakle, odsutan na onom svijetu ako voda biti sa njim. Treća stvar, žena je ta uz koju se smiruje. I to kao dokaz Allahov, Allah navodi u Kur'an i Kerimu, i jedan od dokaza njegovih je to što za vas od vaše vrste stvara žena da se uz njih smirite. Jako bitno ovdje razumjeti, nije kazano da se njome smirite. Mnogi su pogriješili pa kod te da se ženom smiriš. Ne, nego kaže Allah, uz njih. Či koliko je jaka veza njena sa Allahom, toliko će njen muž imati smiraj uz nju. Uz nju, ne sa njom, jer mi se ne možemo smiriti s drugim. I sa ženom, niti žena sa nama, već se smirijemo sa Allahom, ali Allah daje ženu kao dokaz muškarcu da se uz njih smire, pa o ženo, o majko, o sestro, koliku ulogu imaš u nemirima u ovoj našoj zajednici da smiruješ to što ti treba da smiriješ, a to je tvoj bračni drug. Da ga imaš i da na tom polju jer budeš njemu smira i podrška kao što su bile ove poznate ili žene velikani. I četvrti razlog, i time završavamo, žena je škola, žena je odgajatelj, žena je učiteljica svojoj djeci. Jedan velikan Ebu Esved Dueli jedne prilike iskupio svoju djecu i kaže im, oj djeco, ja sam, kaže, ovama, ja ovama brine, evo znate, kaže, brineš babo, ja što je, kako ono, imamo dobrog oca, hvala Allahu i tako. A zapamtite, ja sam o vama, kaže, brinuo i prije vašeg rođenja, i ako Bog da, o vama ću brinuti kad ja umrem. Kaže, babo, u redu da brineš o nama sad, ali kako to ti brineš o nama prije smo rodili? Kakva je tvoja briga prije nas? Kaže, moja briga prije vas, birao sam vam majku da se nje ne sramotite. Znači, moja ljubav prema vama je odabir vaše majke. O, momčino, biraj majku svoje djece, a ne samo za sebe ono ženu da je lijepa, da je ovako. Biraj majku kao ovaj velikan. A o, babo, kako ćeš ti imati brigu kada preseliš na onaj svijet? Kaže on, djeco, ako ja budem radio dvije stvari,
uopšte mene interesuje, nemam brige prema vama. Ono, siguran sam da ćete ići pravim putem. A što to, babo, ako budem bio Allaha svjestan i ako budem govorio istinu? Pa im je pručio ajet iz sure žene, 9. ajet, ajet u prijevodu, kaže gospodar, i neka se ne pribojavaju kao kad bi sami iza sebe ostavili nejaku djecu za koju strahuju. Neka budu Allaha svjesni i neka govore samo istinu. Ko bi ako ja bude bio Allaha svjestan, bude moja veza sa Allahom jaka i budem govorio istinu, kad ja preselim, vi se nećete mene stiditi. Kao što sam birao vašu majku koje se, evo, ne stidite. E, to je odgoj djece i tako se zajednica gradi. Naravno, ova tema o ženama je toliko široka i duboka i velika. Večeras ćemo sa tom temom stati uz Božju pomoć i ona je jako bitna. Molim Allaha da nam pomogne i da razumijemo temu, da naše žene budu naša podrška i da budu, dakle, uistinu, dakle, smiraj ovog društva skupa sa nama svima, ako Boga. Da proučimo jel dovu kao što je običaj na kraju. Amin. Amin, a'udhu billahi min shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Hvala Allahu dželešanuhu, neka je sva sa nam Božje poslanika Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Njegovu čast uprosti ga ashabe i sve one koji su na pravom putu. Premilostivi Allahu, molimo te, oprosti mi, ti su onaj koji praštaš. Allahu, molimo te, uputi nas na pravi put, jer ti su onaj koji pučiješ. Allahu, molimo te, ti nam se sminuje, ti si najmilostiviji. Allahu, ti nas obskrbi tvojom obskrbom, jer ti si onaj koji obskrbljuješ. Allahu, ti nas štiti od svakog zavidljivog i nevidljivog, jer ti si onaj koji štitiš. Allahu, molimo te, ti štiti ovu zajednicu od svih onih koji ovoj zajednici žele zlo. Premilostiva Allahu, molimo te, uputi naš djecu na pravi put. Uputi omladu na pravi put. Allahu, učini našu djecu i omladu poput Ali radijallahu anhu, poput Abdullah ibn Abbas, poput tih uglednih ashaba. Allahu, daj i nama takvu djecu da u ovoj zajednici budu stup tvoj. Premilostiva Allahu, molimo te da nam Kur'an bude vodio našim životima. Molimo te Allahu da sa Kur'anom živimo. Molimo te Allahu da nam Kur'an bude šefađija na onom svijetu i saputnik u kaburu. Premilostivi Allahu, primi od nas ovo druženje, primi od nas ovo druženje, primi od nas ovo druženje. Amin, rabbil alamin, taqabbal minna bi hurmati al-Fatiha.